Muzeji su čuvari priča. Svaki eksponat nosi priču o svom postojanju u nekom drugom vremenu, o svom nastanku od ruke ljudi koji su nekada živeli, pre nego što je svaki na osobeni način našao put i svoje mesto za večnost u muzeju. Narodni muzej u Beogradu je najstariji i centralni muzej Srbije. U svom sastavu danas čuva više od 400.000 muzejskih predmeta, koji čine jedinstvenu celinu kulturnog nasleđa Srbije, Centralnog Balkana, ali i Evrope. Nakon temeljne obnove, glavna muzejska zgrada u srcu Beograda svečano je otvorena za posetioce 28. juna 2018. godine, spremna za novo poglavlje u dugom trajanju Narodnog muzeja. Muzej je osnovan kao Museum Serbski 10. maja 1844. godine. U njemu je smešten veći deo kompleksnih i raznovrsnih osnovnih i studijskih zbirki, odnosno oko 45.000 arheoloških predmeta praistorijskog, antičkog i srednjovekovnog perioda, 287.000 primjeraka novca antičkog, vizantijskog, srednjovekovnog perioda i novog veka sa medaljama, plaketama i ordenjem, oko 16.000 likovnih dela srpskih, jugoslovenskih i stranih umetnika, slika, grafika, crteža, ikona, kao i približno 1.000 skulptura. Nova stalna postavka muzeja pokriva hronološki opseg od praistorijskog paleolita sve do umetnosti 20. veka. Organizovana na tri nivoa reprezentativnog zdanja, postavka zauzima 5.000 kvadratnih metara izložbenog prostora. Polazište u osmišljavanju nove muzejske postavke bilo je nastojanje da se uravnoteženim kombinovanjem konvencionalnog i inovativnog omogući otvoreni uvid u umetnost i prošlost. Kroz stalnu postavku se prepliću rezultati svih muzejskih delatnosti i aktivnosti, od istraživanja i konzervacije do interpretacije i edukacije. Stalna muzejska postavka ima za cilj da nelinearno predstavi kulture u hronološkom sledu, a za postavku je izdvojen kako reprezentativan materijal, tako i onaj karakterističan koji govori o svakodnevnom životu u paleolitu, mezolitu, neolitu, bronzanom, gvozdenom dobu, rimskom i kasnoantičkom periodu. Pored toga, dizajnom, osvetljenjem i pratećim tekstovima akcentovani su fenomeni kao što su kultura lepenskog vira, neolitizacija, pojava najstarije metalurgije bakra, uticaj grčke kulture koji se prati na teritoriji današnje Srbije, kao i značaj i funkcija ovdašnjih rimskih provincija u strukturi Rimskog carstva, uz podsjećanje da poreklo velikog broja rimskih imperatora vodi sa teritorije današnje Srbije. Prvi put u dva obnovljena trezora s početka 20. veka izložen je hronološki izbor bogatih numizmatičkih zbirki Narodnog muzeja. Posetioci mogu da vide primjerke antičkog novca, vizantijskog, mletačkog i srpskog srednjovekovnog novca. Takođe, predstavljen je izbor novovekovnih odlikovanja i medalja. U prostorijama galerije na prvom spratu, u kojima su izloženi srednjovekovni predmeti, nižu se izložbene sale u kojima je kroz 10 tematskih celina predstavljen period od sredine ranog srednjeg veka pa sve do prvog srpskog ustanka. Reč je o izuzetnom, veoma raznorodnom materijalu u koji spada nakit, keramika, ikone, freske i kopije fresaka, masivna kamena plastika, bogoslužbeni predmeti i predmeti primjenjene umetnosti, koji na dinamičan način svedoče i upoznaju posetioce sa dalekim srednjim vekom, od vremena pre Nemanjića, potom reprezentativno predstavljajući vrhunce srpske srednjovekovne umetnosti i kulture tokom vladavine 11 vladara dinastije Nemanjić. Za njima slede svedočanstva pravoslavne kulture tokom vekova otomanske vladavine. Druga galerija na prvom spratu Narodnog muzeja posvećena je srpskom slikarstvu 18. i 19. veka, kao i crtežu i grafici iz istog perioda. Polazeći od religijskih tema svojstvenih 18. veku i preplitanja tradicije vizantijskog Commonwealtha, prati se pojava baroknih obeležja koja u srpsko slikarstvo stižu preko Rusije. Sa početkom 19. veka i stilovi se sve brže smenjuju, a teme i žanrovi u srpskom slikarstvu postaju sve raznovrsniji. Pod centralnoevropskim uticajima Biedermajera stvara Konstantin Daniel. Neoklasicizam je našao najsnažnijeg predstavnika u delu Dimitrija Avramovića. Prva školovana slikarka, Katarina Ivanović, ostavlja svoj legat Narodnom muzeju. Romantizam je obeležila pojava autentičnih umetničkih ličnosti Đure Jakšića, Steve Todorovića i Novaka Radonića.
Realizam ulazi u srpsku umetnost plodnom delatnošću minhenskog đaka Đorđa Krstića. Dok je završetak 19. veka obeležen snažnim stvaralačkim ličnostima Uroša Predića i Paje Jovanovića. U prvoj od dve galerije na drugom spratu Narodnog muzeja izložena su odabrana dela jugoslovenskog slikarstva prve polovine 20. veka. Sa blizu 200 izloženih radova raznorodnih stilskih pravaca pruža se pregled matičnih tokova u Srbiji i nekadašnjoj Jugoslaviji, od impresionizma, simbolizma, secesije, ekspresionizma i fovizma, preko postkubizma i novog realizma treće decenije, zatim kolorističkog ekspresionizma, poetskog realizma, intimizma, nadrealizma, socijalne umetnosti i kratkog bljeska socijalističkog realizma. Posebno se izdvajaju ostvarenja Nadežde Petrović, Jovana Bijelića, Save Šumanovića, Milene Pavlović-Barili, Marka Čelebonovića, Ivana Tabakovića, Petra Konjovića, dok je u okviru jugoslovenske skulpture nedvosmisleno dominantna pojava Ivana Meštrovića. Druga galerija drugog sprata posebno je atraktivna među posetiocima Narodnog muzeja u Beogradu. Reč je o galeriji sa evropskom umetnošću od 14. do 20. veka. Odabrane slike na postavci upotpunjene su izborom radova na papiru evropskih autora i manjim brojem skulptura koje korespondiraju sa odabranim slikama. Od starih majstora, poput Lorenca i Paola Venecijana, preko Karpača, Di Credija i Tintoreta, posetioci stižu do nizozemskih majstora Van Goena, Rubensa i Jana Brojgela. U 18. vek evropskog slikarstva uvode Iber Robert i Canaletto i Guardi, da bi se u 19. veku sve spremalo za pojavu impresionista. U okviru postavke su izloženi odabrani radovi Monea, Sisleja, Renoara, Pissarroa, kao i Van Goga, Gogena i Degasa, dok završnicu stalne postavke maestralno zaključuju Picasso, Mondrian i Arhipenko. Narodni muzej u Beogradu je posvećen čuvanju, dokumentovanju, proučavanju i slojevitoj komunikaciji sa prošlošću, nudeći mogućnost za nova iščitavanja, nove uvide i saznanja. Kao nezaobilazno i omiljeno odredište za građane Beograda i turiste iz zemlje i sveta, Narodni muzej nudi dobrodošlicu, podstiče radoznalost i oplemenjuje.